Na osmom Dunavskom forumu održanom u Novom Sadu, predsedniku opštine Dejanu Kovačeviću uručeno je ugledno priznanje Zlatni ključ Podunavlja. Jednoglasnom odlukom stručnog žirija na čelu sa profesor dr. Radovanom Pejanovićem, rektorom Univerziteta u Novom Sadu, predsednik Kovačević je dobio nagradu za izuzetan doprinos u uspostavljanju poslovnih veza u Podunavlju kao i razvojnoj perspektivi Gornjeg Milanovca. Predsjedniku je priznanje uručio profesor dr. Pejanović. Kovačević je tom prilikom istakao da nagrada još više dobija na značaju kada vas za nju predloži profesor Pejanović, kada dobijete predlog od Privredne komore Srbije kao i od Unije poslodavaca Srbije. Stručni žiri sastavljeno od eminentnih stručnjaka iz sveta privrede i obrazovanja ocenio je do sadašnje rezultate u radu na povezivanju ljudi, ideja i tržišta. Dunavski biznis forum održani uz pokroviteljstvo Privredne komore Srbije u Master centru Novosadskog sajma, a organizatori su Media Invent, Unija poslodavaca Srbije i Institut evropskih regiona iz Salzburga. Ovogodišnji forum okupio je predstavnike politike, diplomatije, ekonomije, nauke, kulture, medija i civilnog društva iz 14 zemalja podunavlja.